od 1. juna tekuće godine se predaju za nadalje. Posle 5 godina pauze u Zaječaru će u drugoj polovini decembra biti održan novogodišnji turnir u malom fudbalu, 30. po redu. Turnir koji će početi 14. ovog meseca biće održan u 6 starosnih kategorija. Prijavljivanje ekipa u prostorima Gradskog sportskog saveza moguće je do 12. decembra do podneva, a istog dana u 14 sati biće održano izvlačenje parova. Za najbolje ekipe obezbeđene su novčane i rovne nagrade. Tako, na primjer, pobednik u konkurenciji seniora osvojit će 100.000 dinara. Šampionu u kadetskoj kategoriji pripašće nagrada od 25.000 dinara, dok će prvak u konkurenciji veterana kao nagradu dobiti 20.000 dinara. Pokrovitelj turnira je grad Zaječar, a domaćin sportska hala na Kaljevici i javno komunalno preduzeće Timok održavanje. Ovim povodom danas je u Sportskom savezu grada održana konferencija za novinare. Ono što smo zadržali kao i u prethodnih godina, vikendi će biti u prepravljenim časovima rezervisani za mlađe kategorije, to se odnosi na ove tri kategorije, mlađi petlići, petlići i pioniri, dok će kadeti, seniori i veterani igrati radnim danima, osim naravno kao i uvek 19. Sveti Nikolaje, pola Srbije slavi, pola ide na slavu, zaista nema smisla u tom periodu realizovati, a ono što dokad ćemo držati turnir, to sve zavisi od broja ekipa, neka naša procena da će to biti tamo neki 23. 24. pa ćemo vidjeti sve u skladu sa brojem ekipa i sa uslovima i mogućnostima. Što se tiče javnog komunalnog preduzeća Timok održavanje, takođe bitna stavka s obzirom da je 12. mesec, da su temperature takve kakve jesu. Na vreme ćemo naravno obezbediti energente što se tiče grejanja, takođe i svi drugi uslovi koji su potrebni kako bi se neometano održao turnir i to bilo na nekom visokom nivou. Aktivno radimo na tim stvarima, tako da smatram i gotovo sam ubeđen da već od 14. odnosno prvog dana turnira svi uslovi će biti na visokom nivou i nadamo se da će ovaj turnir biti što se tiče organizacije jedan od boljih i ništa, teo bih samo još da poželim da ovaj novogodišnji turnir i u buduće traje, s obzirom da je tradicija velika, da je ovo 30. turnir, tako da je zadatak svih nas i u buduće da ovaj novogodišnji turnir živi i da bude na što višem nivou. Verujemo da će na radost svih, a naročito onih koji se bave fudbalom, svi biti zadovoljni i mislim da će se dobar, odnosno veliki broj ekipa prijaviti. Jer, kao što ćete moći ovde da vidite, kao što imamo i na plakati, od mlađih petlića, pa zatim petlića, pionira, kadeta, seniora i veterana, znači praktično svim kategorijama je pružena mogućnost da učestvuju, da, eto tako, upotpunimo ovo predpraznično raspoloženje gde će svi imati mogućnost i da se zabave i da se takmiče, a naravno u okviru novogodišnjeg turnira imamo i dobar nagradni fond gde su svi učesnici na određene načine, odnosno svi učesnici, odnosno pobednici turnira, finalisti i osvajači trećeg mesta biti nagrađene.